Oko 2100 privrednih subjekata apliciralo je na sredstva predviđena za ublažavanje posljedica koje je na poslovanje izazvalo provođenje restriktivnih mjera tokom pandemije. Nakon obrađenih zahtjeva iz budžeta kantona bi troškovi neto plaće trebalo da budu subvencionirani za 8.047 radnika u ukupnom iznosu od 3.267.000 maraka. Kad je u pitanju zabranjen rad, radi se o 2.798.152 konvertibilne marke, što znači da je to 6.892 radnika. Kad je u pitanju indirektno nemogućen rad, koji se odnosio posebno na trgovinske centre kojima je bio zabranjen rad, neke radnje su radile koje su bile u gradu negdje ili u zanatskim centrima, u trgovinskim centrima im je bio baš onemogućen rad i oni su na osnovu ovog indirektnog rada uvedeni u pravo. Radi se znači o 1155 radnika, što u konačnici iznosi 468.930 konvertibilnih maraka. Trenutno se obrađuju žalbe, nakon čega će uslijediti i sama isplata. One koji su imali neke propuste sitne da uvedemo u pravo i da i njima isplatimo subvenciju, znači, što znači da u konačnici ne bi trebala ova cifra biti 3.267.082 konvertibilne marke, to bi trebalo biti još više. S obzirom na to da je za ove namjene u budžetu predviđeno oko 15 miliona maraka, te da za sada, shodno pristiglim aplikacijama, ostaje na raspolaganju oko 11 miliona maraka, Ministarstvo privrede će kreirati programe podrške privrednicima.